dobar dan i dobrodošli. Danas je veliki dan za nas. Danas je Savindan, školska slava. Po tragu svetom, svetačkom, pozdravljamo duh i delo našeg prosvetitelja. Hriste Bože naš, blagoslovi hljebi vino žito svjedokom svjatim, iako svjati je svih dan i prisno, i vo vijek i vijeko, amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb, ovo žito je ovo vino, jer si svet svagda, sada i uvek ove vekova, amin. Vo slavu i čest svjatago Savi, pervago arhijepiskopa i učitelja srpskago. Prinosim ti si ja, Gospodje, Bože molitvama i primi se šeda žrtvu siju prenevesni i mislim i svoje žrtveni. U ime Oca i Sina i Svjetoga Duha. Amin.